Selam alejkum, draga braće i sestre, i dobrodošli još, kako mi to volimo nazvati, polusatni smiraj uoči još jednog iftara koji je pred nama. I ovog puta u ramazanskim muhabetima donosimo vam najeminentnije goste i stručnjake na polju islamskih nauka. Sa nama je danas autor preko 90 radova iz oblasti tefsira, učesnik mnogobrojnih simpozija i naučnih okupljanja kako u Bosni i Hercegovini, naravno tako i šire, i naravno saradnik mnogobrojnih islamskih časopisa i magazina, profesor dr. Hafiz Safvet Halilović. Esselamu alaikum, profesor, kako ste? Walaikum assalamu rahmatullah. Dobro smo. Ejvallah, još sam ohor, još sam horan ovaj. Baja, došli ste vidjeti daleka od odavra se Allah nagradi, pa to cijenim. Ako treba, napravite u dva, slobodno napravite u dva nastavka ovaj. Prije nekoliko godina moja supruga Hafize Fendinca, da je Allah dragi poživi sve muslimanke, dakle i žene i djevojke muslimanke, pričala meni nešto. U komšiluku tamo da ja živim, dvojica ljudi, u mene ovako imaju neki ko čempersi, malo ima ko baščice nešto, kuća ovaj, jedan dubleks, pa sam ja tu malo uređivo, no znaš, staviš čempersi da me sulce ne gleda i sad, ja tamo znam da plijenim to, ali nikad, znaš, ko žena, oni imaju, nikad niti urađeno kako treba, mora ona doći opet vada poslije da dotegne ovaj, da. Dobre, Maja, i ona je sad prijasna za čempersa, a tamo iz komšiluka, kaže, dvojica su, jedan je stariji čovjek, nedavno je umro, išao su na dženazu, rahmetnu duši, neću spominjati ime, ovaj, a drugi je mlađi, oni imaju običaj da onu, da cugnu, što kažu, da hoće popiti. Da li gasno. Ja sam vidio da oni to izbjegavaju od njih. Sam ja Hafiz, tu često ja džubam gdje obučim, stvarno predavnom nikad nisu tu ovaj, da. Ali bezbeno kad uđu tamo, vidi se... Da biste bili u tom društvu. Molim. Da biste bili, jer sam imao jednom priliku... Čekaj sad polako, ne moram, ako možete se koristiti, to je posadna se Ela sada, to je Maja. Zavisno od okolnosti, da ne odemo, Maja, vidim da si ti zahvalan sagovornik, pa nabacivaš mi ovaj Edina. Ali ovako da ti, ovu pointu vidim, u vezi Bošnjakove generacije koja je stasala u okrilju komunizma, kako njima ima hajra, govore oni sada, ovaj mlađi ovome kaže, eto, na vrljeckam njima, neću da otkrijem čovjeka, opreselio rada po duši, ima nadimak, ja kažem, znači onda moji godi sugrađani, kome se radi, kaže, hoćemo jedan dan ili dva dana prije Ramazana prestat pit pila. Znaš, on sad ne vidi moju ženu, ona je iza čempisa, radi, plijevi žena, u našoj bašići. Oni sad ne bi to govorili, dakle ne znaju da je ovaj. Ja se kažem, ali sam nasmijala, znaš ovaj. I onda ovaj mlađi, on bi kao jedan dan, ovaj starima, kaže, debolo može odlika Hafs, kaže, najviš, daj mi dva dana, se namiknemo, kaže. Oni hoće, pazi sada, Ramazan kad nastupi, on će prekinuti, a koriste alkohol. Mislim, vidiš to kad tamo izbaciva smeće i kad je ono, znaš ovaj. Ja u to ne zalazim, dakle, ne možeš nikoga natjerati. Ali on je vidio, stasao u jednom okrilju i od tih ljudi niko nije... Ne zijetite, volom. Ako komšija mogu se vjerozati, stvarno, samo možeš poželiti takvu komšiju. Ovo jedan ja odšao negdje, pa imam one garaža, ono, prije dvije godine stavio ono daljinski, da ne moram, to mi sin, kao babo, treba tebi to stavljeno, izlaziš ono da se one ima tamo nešto, ne vjerali garažu, pa stavili da može onaj, kako se zove, ono, daljinski, da one zatvore vrata, ona. I ja odšao, neko me nazvao, ostalo mi otvoreno, ovako predvječe je bilo, negdje prodavnicu, neko se nešto ostalo otvoreno, tamo ima sad knjiga, imaju gume nove, ne znam, nema nešto posebno, to može mislim te neko uzeti, znaš, ulica je to. Kad zove mene taj komšija moj, drugi, taj jedan od ove mlađište, kaže, Hafse, jesi u kući, gdje si ovaj garaža ti otvorena? Rekao, zaboravio sam, rekao, hvala ti, rekao, sad ću ja, rekao, prijatelju, ne, kaže, ja ću ovdje biti, Ja sam ostao tamo pola sata, 40 minuta, bom sam došao, on stojao tu, sve da neko, da ne bi, vidi, jedna stvar, koja je gesta, i činio sam dovu za njega, počeo je sada, alhamdulillah, počeo je da, bit će njemu drago, on će se prepoznati ovdje, počeo je sada, otac mi je umro, subhanallah, nije od korune, udar, zdrav čovjek, što da gura auto, oni su me hančali, samo ovako, momentalna smrt, udar nije preživio, pa sam išao, i sad dole kad je on valjda oca u kabur stavljao, vidim ja on izašao, hoće da padne. Čovjek snažan, ogroman, mogu bi ja u njega stati, našalno. Da dan put ovaj, hoće on i hitno da zove, rekao, ne, rekao, a njega ovako, znaš ovaj. I malo sam mu nešto učio, ovome, sad poslije samo pita, što si ti mene Hafse učio, za takav smiraj osjetio. Pa rekao, Allah poslu, rekao, smiraj, bono, rekao, da se nam samotiš, takav on će napada, rekao, uvijek ćemo svi. Rekao, vidi, vas mi što treba džamija, evo. I sad je on duša počeo čine Ramazan prvi, tamo slika on odmah, da ide u džamiju, kako ide on u džamiju, taraviju, da klanja i da je čvrsto odlučio da posti ovaj. Tim ljudima ima hajra isto, to je potencijal jedan, pa je u ratu se pokazalo čovječe. Ne znamo biti ljudi, ne znaju za namaz, on je odrastao u okruženju koje je nije bilo vjere. Pogotovo ako su bili sada roditelji tamo u zagrezdanu komunističku partiju i ono, takav je bio sistem, da bi mogao napredovati i bilo što je... Da smo postali bolji muslimani posle rata, da smo se više okrenuli. Vidi sada, ta mlađa, neki su od njih mogli otići,
kako nisu imali ovaj, kako da kažem, taj umjereni središnji tok, ovaj, da mu neko možda mu je stavio neku malo verziju, neku malo žešću, jaču, znaš, ovaj, da. Jer islam je u obliku tekstova, tekstovi se mogu tumačiti na razne načine, tako? Da. Zato postoji pravda nauka, postoji tefsir. Tefsir je nauka koja se bavi izučavanjem Korana časnog da bi se otkrio, da bi se otkrilo ono što Allah uzvišeni hoće da kaže ljudima u svojoj knjizi, je li tako? Dakle, može se tumačiti prazni pravci i škole. Pa eto, i to je jedna, dakle, u tim ljudima je hajr. I evo, možemo svi posvjedočiti tamo gdje imaju i Bošnjaci, mogu biti pijane najteže, ono da džamija ima, mjeseči, nemoj da mu džamiju. To je hajr veliki, to je hajr veliki. I ja ovdje, ovaj, vidio sam da ti ovaj, ova pitanja, ako ja, dozvoli se, ovaj, pošto znam da ima dosta, ne bi sad sve zalazili. Neka ćemo zaboraviti, pošto smo već... Ali evo ovdje, ovdje dakle, u vezi, bilo je ovdje pitanje, znam, ovaj, ono, ti me ispravi, jedine sine, ovaj, kao s Bošnjacima šta se dešava i ko ćemo... Da, bilo je... Bilo nas imaju one, one apokaliptične, bilo 50, znaš, pa sad nas 5, sad ovaj... Jer ja nisam zagovornik ti, dakle, takvih, ovaj... Statistika. E, prvo, to je sada, treba to provjeriti. Uz nužno poštovanje tamo koje je, dakle, ovaj, da, Maja. Druga stvar, ovaj, šta će biti, kako će biti, Allah dragi zna samo. Ja sam ovako, imam jedno ubjeđenje da Allah uzvišeni hoće preko nas, Bošnjaka i Bošnjakinja i njihove zemlje Bosne, naravno Hercegovine tu, Bosna je to sve bila, hoće da ovome svijetu, po znacima navoda savremeno, ono, sad moderno, moderno svijetu, da. Kulturno, zapadnjačko, možemo tako reći. Emancipovano, da pokaže neke stvari. Da. Kao što je, meni se plaho sviđa ova priča, evo u mjesecu Ramazanu, kad treba razmišljati o Kur'anu i njegovim sadržajima. Allahu akbar. Musa alaih selam. Musa alaih selam, volio bi nekad imam priliku priču, o tome detaljno da je, ali samo sad ovako teze. Ovaj, mene to uvijek inspiriše. Ona se spominje na više od 20 mjesta, ili 20 mjesta u Kur'anu. Musa alaih selam i Faraon. Imaju tamo ono, kad je majka njega njegova bacila kovčeg u malom sanočiću, niz Nilu. Nil, čovječe, to je najveća rijeka na svijetu, to je veći i puno nego Dunav. E, mali kovčeš, baci dijete u... Nil. Ljudski rezonište, gotovo. Topit će se. Ovdje ovo ukazivanje govori o ljudskom, dakle, Božjoj odredbi, sudbinskoj i ljudskom rezanovanju. I sad vidi, dalje ide. Dole ide, dakle ona je bacila to jer je Faraon čuo da će njegovi vraćari tamo se bave vraćanjem. Oni pogode poneku, oni slažu 199 laži i kažu onda jednu pogode ono, znaš, ko što ima hadisu tamo. Ovaj, i čorava koka koje je zrno pogodi. Onda kažu ovaj zna. Evo, brat, nisad zna to tamo kad uči ruke, pa kad progovori, oni da Allah sačuva, ili tako šta se ovaj, kakve imaju manifestacije, strašne. Maja, ovaj, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dakle, i onda on išao logikom, pobij djecu, muško, ima vojsku, ima policiju, ima, pobij djecu i mirna Bosna, što kaže, miran Egipat, jel? Ovaj. Musa, ova majka nije mogla se pomiriti, sakrala se djeca, stomak raste i sad rodila. I tu ona čuva to, vidi, policija ima, ne možete sakrivat sada, vidit ćete. I ono žena neka strpljiva se gore, uvijek je bilo izdajnika, bilo je, razumiješ, rad interesa. Drugačije ovo... Maja. I onda ona kad je vidjela će doći, gledajte, nije mogla Kabul da uzmu dijete da ga ubiju, kaže, pustit ću ga nizvod pa ne bude šta će biti. Po ljudskom rezonovanju, gotovo. Topit će se dijete ovo. Šta se dešava dalje, pogledaj. Ide dole nizvodno, kad dole Faraon, fel takatahu alu Firaun. Dole Faraonova žena i ono, ona imaju, Faraon ima na dvorci, dvorac tamo, dvorčare tamo na Nilu. Da, ima. Gdje je potas čeđen u Maja. Kad ide kopčeš u Rusku? Usvani. S kom to će odmah? Mati bacila djeti, mogla bult. Evo ga, odi. Udame ga. Pa ne, ubi ga sada. Evo ga, ono ubi ga. Ali Allah dao da ona je bila vjernica, Asija, da ona je prikrivala Allahu Ekber. Ko je ta žena bila, subhanaka Allah. Uz takvog silnika biti, kriti svoju vjeru i vjerovanje. A znaš zašto je to, Edilisi? Znači, suze po teku. Da niko ne bi imao opravdanje kod Allaha, da kaže, nisam mogao da. Ona uz Faraona biti čovječe, uz Faraona. Znaš ti ko je Faraon čovječe? Prije 4-5 hiljada godina on pravi zdanje koje je visoko 300 metara. No. I one piramide su što ima na zemlji, isti takav oblik je u zemlji. 150 metara je na zemlji, 150 metara u zemlji. To je 300 metara. Čime, kakvu? Čime to, kakvu tehnologiju? Dan danas ne znaju. Znači, civilizacijski mnogo napredan. Ali silnik jedan, silnik koji kaže, on je Bog.
Neuzubila. Uz njega biti vjernica, jedna od najkompletnijih žena, od kako postoji, dakle ta. Ona je bila sebe da se spasi Musa alejhiselam. Ona je rekla, daj da ga uzmemo, ne znam, možda ćemo nešto, znaš, on umilja to sve, znaš. I ostaje mu, Musa, stasava tu. Otkriće ga kad tad. Međutim, Allah, dragi, pokazuje šta je ljudski rezon, a šta je njegova odredba. Ne samo da će kraj faraonove vladavine biti na rukama tog djeteta, zbog koju naredio se ubijaju stotine hiljade djece druge, nego će on odrasti na njegovom dvorcu još. Allah pokazuje moć svoju. Ne samo to, će odrasti. Da se zna čija je zadnja ovdje, ko je onaj ko upravlja. Pa eto, ne treba gubiti nadu. Jer mi tamo hadisi kaže, ko bi rekao, men kale heleka nas, fahu ahleku nas. Ko kaže, propali su ljudi, ne valja ništa ovo, ode dividusno, to naš svijet kaže. On je, kaže, najdividusniji, on je najveća propalica. Treba čovjek uvijek da traži ovako jedan optimizam. Kur'an zrači optimizmom. Evo, Allah, dragi, daje u priliku ramazansku da se preporodimo, da popravimo svoje stanje sa stvoriteljem prvo, pa onda međusobno, pa rodbina, pa braća i sestre ne govori, nažalost. Djeca i roditelji, znaš, da se popravimo, da se... Pioni na vlasti koji su, ja nisam zagovornik ili onaj koji vjeruje u onu tvrdnju, kaže, svi na vlasti su lopovi, pa ne mora neko i na vlasti biti. Treba doveći za njih da je Allah, dragi, uputivo, da sve jedno radilo se o vjerskoj ili svjetovnoj vlasti, da shvatije da su te vlasti i položaj odgovornost. Što je veća stolica i deblja i bolja primjena, veća odgovornost. Sve će biti proći, predlaga će se doći na ovaj dan. Nama, samo da je malo više jedinstva, što je rekao pokojni Jovan Divljak, čovjek koji ovako, kojeg sam ja cijenio, evo, otišao je na drugi svijet, neki dan je bila mu gore ta sahrana i to, jednom sam slušao njegovu misao, jednu plahu lijepu, kaže, u Bosni i Hercegovini, sve bi, kako je konstituisano, sve bi bilo drugačije da bošnjaci imaju samo malo veći stepen jedinstva. Sve bilo drugačije. Šta kočite jedinstvo? Pa polako, to je sad, sve ću ti reći. Sve bilo drugačije. I evo, hašao bi se sa nekim pričajući jedinstvo snaga i ovo, jedinstvo, slogan. Jedinstvo, slogan, Maja. Međutim, šta hoću da kažem, priča o jedinstvu je šuplja priča. Ili priča bez veze. Ako je ne prati jedna druga priča, a to je priča o pravičnosti. O pravičnosti. Pravičnosti, čovječe. Toga nema nije. Meni u Ders, evo neki dan, govori gore borci, neki saborci koji su bili, čovječe. Allah se ne ježiš tamo da ti onaj zalogaj koji stavi tu usta. On duša ne može da ga Allah nagrade, navikao da pomaže, iako je u penziji sada i ima zdravstvenih problema i kćerka mi preselila, to je iskušenje veliko, znate, Modaris Halilović, mi nismo u rodu, ni on je iz Istočne Bosne, ja sam Zeničan, ali se volimo i pazimo, znamo se još iz Kajra. On je me tamo dočekao kad sam došao na studiju, on je njegova Fatima Hanuma, ja sam došao, bio sam oželjen student, pa sam bio 2 sedmice u njegovom stanu, dok nisam našao stan u Kajru, nisam mogao stanovati u studentskom domu, davne 1988. Koje ste godište, ne smijemo reći? Možemo, 86. 86. Da. Eto, kad si ti 2 godine imao, tada sam ja na Lazar stigao. Prije 33 godine, moje jedine sine. Prošlo je Ma ja pa govorim kakve stvari tamo, šta da veraju, šta, kakvi ljudi, da ono doslovce kao zalogaj staviti, da se stani ovdje, subhanallah, za ljude, odgovarat će se te ljude, vallaha ilazim, oni koji su zasijeli, imate honorare, i ne znam, paušale, i imamo ti obezbijeđeni ko da je Švicarska ovdje, ili. Jer znaš Tako da hoću da ovo kažem, dakle brojni su faktori. Jedan od njih može biti ovamo i ovo po pitanju vjerske populacije, pogrešno razumijevanje nekih vjerskih činjenica, listina, ili tendenciozno, ili pogrešno, ili tako. Ali često može biti ove narave, nepravda ubija. Pa evo naš rahmetli Zaid Dokmenić, onaj što je primio islam, što je bio mogao biti tamo čovječe reprezentativac u Njemačkoj prije rata. To što znači biti sportista. Ne znam da se čuli za njega, bez Zaid Dokmenić što je imao taekwondo akademiju, ono što je da... Čovjek je svana ovdje došao u Crni Labodovi, on je bio u ratu. Lični je bio tom telehraniter, rahmetli predsjednik Zabegoviću, on u vatru da skoči. Koji zna borilačke vještine, dok ga staviš u vodu, on će preživjeti. Razumiješ, nisu ovo ko mi, malo nešto pahne pa odmah se razbolimo. Je došao ovdje, šta je, na zadnjih godina on je umro, subhanallah, nek mi halal njegova supruga, najprijateljica sa mojom Hanumom, pa znam da je, ne govorim ovo, ne fali njima, misli ništa, alhamdulillah, ali čovjeka je ta nepravda, pa evo general Alagić, pa general Delić,
Vrš, evo, Mahmudina pogleda sudiše čovječe. Ej, ta nepravda koja, gdje su naše te pravne službe? Gdje su ti zakonodavci sad, gdje su advokati, gdje su... Gdje su biznismeni da napravi, mora se skupljati za odbranu, tamo nekom je skupljati Sergije, pobusi. Čuju generalu ovo našo. U Sarajevu, ovaj, koliko, 11 do 12.000 ubijeni ljudi Sarajlija. 1600 djece. E, koliko je preko 50.000 ranjeni Sarajlija. Samo ne znam, par ljudi je osuđeno u njima. U Goraždu ne znam koliko hiljada je ubijeno tamo. Niko nije od njih koji su pucali okolo, držali u opsadi Goražde da je procesuirano. Kod nas su svi tamo, ne samo general, nego pukovnici, kapetani, sve ljudi imaju. Sve se procesuira. Evo, Nana Fata je kriva. Dakle, kriva je Nana Fata. Zbog čega? Pa kriva je što postoji. U takvom jednom živimo, šta smo dopustili, pogledaj. Ima presuda, ima sve. Gdje su ovdje ovaj, da... Na sva zvonila se digne čovječe, neke stvari kad je... I onda Allah, jer vidi, jedine sine, ima tamo jedan hadis, kaže, Allah, što je ona stvar teško idu ovako, upravo zbog ove nepravde. Kaže, Allah će pomoći jednu zajednicu, državu jednu zajednicu, koja je, gdje se poštuje pravičnost. Pazi, nema to 100% pravičnost na dnjavku, to je, zato treba sudnji dan. Da ima 100% ovdje, onda ne znam što bi sudnji dan. Ovdje ima bar 5%. Ali koliko je moguće ljudskim tim ovaj. Allah će pomoći, kaže, imam sujutija premdiju u svom dijelu, kapitalnom dijelu, Durrul Mansur, imam ga ja ovdje negdje u knjigama. Ovaj, s ove strane, Durrul Mansur, Tafsiri bil Mansur, jedna enciklopedija. Ovaj, ovu predaju kaže, Allah će pomoći zajednicu koja je pravična. Ono da ide naprijed, napreduje. Tamanda je čafirska. Na ovom svijetu. A neće pomoći zajednicu koja je nepravedna i se zulum čini. Tamanda je muslimanska. Ima smisla, ima logike. Znaš, stvarno. Ovaj, i zato možemo pogledati što ovdje napraviti, razumijeti zašto Zapad može, evo napreduje. Ti kad uzmeš recimo jedna Švicarska, Austrija, nema nafte, nema plina, nema. Gledaju što je zemlje otišle. Civilizacijski napredovali. Ta socijalna jedna prava, razumiješ ovaj? Što ovi jedinci izbjeglice da im se dočepat se samo Austrije ili Njemačke? Ima tamo država uredila stvari. Pa nije kao mi ovo da mora da nosa oni, ne, tamo ne smije nosat oni. Znaš, ali zbrinut, ima da jede i da pije i da znaš ovaj, da, i da, eto, nema najbolje, ali da stoji im je santo, da dođu tamo, topije. Jel' tako? Nije onaj maramica što kod nas, evo sada, pa to dobe Arab jednici, pa on sam milost obuzme, ovaj. šta će on mora jedan ovaj, da živi. Ovaj, ali oni su silom prilika, nisu oni došli da ostali jednici ti ovdje, su na putu, pa i ne mogu proći tamo. Ovaj, dakle, gdje su te zemlje otišle, pogledajte bogate zemlje arabske, Kuvajt, Emirati, Saudija, čovječe. Tamo ima studija jedna, relevantna studija, o zekijatu. Kaže, samo ove tri bogate arapske zemlje, Kuvajt, Emirati i Saudijska Arabija, kad bi se institucija zekijata poštovala i primijenila kako treba. Lenkarad al fakru fil vatani la Arabi. Allah, akbar. Iskorijenilo bi se siromaštvo u svim zemljama onog arapskog govornog područja. A ima i preko 400 miliona. 20 nekoliko zemalja ima. 25 zemalja, koliko ima, ne mogu sad tačno, ne znam. Iskorijenilo bi se ovaj siromaštvo i u Egiptu, i u Alžiru, i u Maroku, i u ovim arapskim zemljama. Samo kad bi se zekijat implementirao kako treba ove tri zemlje, bogate što su. Čovječe, znaš što znači to? Da nema siromaha, nemaš kome zekijat dati. Ovaj, da svako zbrinu, stan ima, posao, odmah momak možda se ženi, šta mu treba, ono, djevojka se... Pa jest, to izgleda tako. Nije sine, nije tamo, nije. To je bilo samo oni koji su članovi komiteta. Oni imaju takozvane šavije, narodne komiteta neke. To je nešto kao što je kod nas CK, ovdje, centralni komitet, komunisti su imali. Ko je u centralnom komitetu, u blizu njega, i ogrije se dobro. Tamo dalje, kako smo imali u Egiptu kolege iz Libije, kad smo studirali, kad smo mi iz Bosne trebali im pomagati u nas, ovdje u stanje, vidjeti kako je da skupimo nešto da im gadnemo. Tako teško, ovaj, ne smiju doći tamo zbog nepostojanja slobode. Ne smiješ pola riječi kazati. Evo, Sefer Havali u Saudijskoj Arabiji. Veliki učenjak koji je prije 15 godina imao možda ne udara u kolicima, ali ne može da sjedi duša. Na najljepši mogući način kritikovao tamo režim. Nije pozivao da se nose bombe, da se razvaljuje tamo državu. Ne bolo, ostanite vi, Alu Saud, sve, ostanite, to vam vlast. Ovaj. Daj. Kako to se pare troši, kako bolo, razumiješ ovaj? Povedite računa o tome, da je krajnje dobro namjerno, u zatvor otišu. Selman Lauda će veći. Evo, četvrta godina isto. To je melek po zemlji koji voda. Mohamed Musa Šerif, istoričar duša, jedan veliki, on je bio pilot oružanih snaga Saudijske Arabije po penziji. Istoričar, znam tog čovjeka.
Allah, kako čehrva nima duša. Brat Selefija, pravo brada, velika žena, nikak se ovaj, ali jedna širina, nije samo forma. Da. Ima ne gleda što ti imaš sad kratko radicije ti ili ja ili musliman da si koji radi, evo snima, i ovo je džihad, ovo što vi radite, treba snimiti, treba znati ovaj svojim aparatima s ovim. Razumiješ? Treba nam znati, ko zna svirati klavijer to vjeru, nije muzika sva haram, mislim da. U onoj knjizi ima tamo islam koji pozivam, gdje ulema kaže, znaš ovaj, šta je ovaj, kako je ovaj. Treba nam znati, ko zna voditi šuta dobro loptu, treba nam ekonomija, treba nam pravo, treba nam za debate, treba nam. Ja mislim da je najveći grijeh ovih struktura koje su u vlasti o već koliko, haman 30 godina sada, što nisu, 30 godina, tako, 90, 93, ja, 90, 30, 31 godina. A ja, hej, 31 godina čovječe. Ništa negdje napravo. Da se, pa ima pozitivni tu, dakle, njihov grijeh je, po meni, moje viđenje, ne moram biti u pravu, možda ovdje diskutovati, ali imam zato argumentaciju, što nisu radili na obezbjeđivanju kadrova. Znaš, vidi, Allah dragi sebe opisuje u Kur'anu kad govori da on stvaritelj, el Halik, el Bari, el Musawir, el Bedija. Sve su to izrazi koji ukazuju na Allahovu stvaralačku moć. Da Allah stvara iz ničega, da stvara fascinirajuće. Ali ovo Bedija, Allah stvara fascinirajuće. Iz tih njegovih imena mi stvorenja Allahova uzimamo. Tako da kad neko zna lijepo nešto zapjevat su malo, to je dar Boži. Neko zna lijepo evo šutat, neko zna motorika mu tako da on može biti trener Boži. Ima neko sport, ne možeš od njega napraviti. Ne možeš od njega napraviti da bude on borac neki koji, razumiješ? Nema predispozicije. Neko zna tamo crtat to, ima afirmaciju, bro. To je iz Allahovog imena El Bedija. Onaj koji stvara fascinirajući, na jedan fascinantan način. Allah je svakom svome stvorenju dao nešto iz tog imena, subhanallah. Pa što Amerika napreduje tamo? Imaju centri. U školama gledaju, aha. Ona zna svirat klavir, ona zna šutat loptu, ona zna crtat, ona zna debate. Meni dođe i plako bi do neba kad vidim tamo izađu debate da vode, ne zna dvije riječi kazat, moja. Kao profesor, mnogo vidimo da niti kad govori ovaj. Dvije prosto prošle rečenice ne zna kazat ovaj kako treba, a ovaj, ono što njega tom predstavljaju da je aman ovaj u nemi. Nije svače niko selo da pjeva. Pazi, možemo biti doktor nakon, za debatu treba druga, treba drugi ovaj da... Verbalni, jel tako? Dakle, znat tu, u ekonomiji, u politici, u... Afirmacija majčinstva. Majčinstva će reći. Evo, nisam vidio da kod nas ima fakultet. Na Šri Lanki ima muslimanska zajednica, dakle, njih oko 3 miliona ima. Mene, ja sam plakao sve prije nekoliko godina kad sam... Došla mi je ovo, jučer, prekuće, čestitka jednog vrata, profesor Naim, mi je centar neki tamo čestitka za Ramazan. Iz daleke Sri Lanke, Allah, ekvar. Njima se čini zulum tamo imeni Tamili, ono, znaš, jedni kad podivljaju pa znaju da i žive spaljuju, da Allah sačuva. I on ima uredba, pošto oni spaljuju, inače, da sad umrli od korone, da spaljuju, bila tamo došla jedna bolna znači, pitanje, bolna kada je pitanje da Allah sačuva, ovaj, da se Allah lafije, da. Ali imaju fakultet, neke stvari koje možemo učiti. Fakultet kaže, slušaj ovo, za afirmaciju majčinstva. Fakultet će biti. Zbog čega? Pa zato što je majčinstvo ugroženo. Majčinstvo. Ne rađaju djeca? Ne samo ne rađaju. Ne rađaju. Ima i to, djeca se mogu rađati u porodicama. To je sada čitav sklop naučnih disciplina koja se time bavi. Ovaj. Afirmacija majčinstva, kako bi dobra mati? Naravno, to je otac isto, očinstvo isto, ovaj, dakle, ovaj, ne znam za ovo za očinstvo, ali za majčinstvo, interesantno. Pa kaže, to je, kaže, nije problem žena da radi izvan kuće. Islam je jasan to, ako ima potreba, ima i plata nije, pa ja, i, pa ja, naravno. Da dođe kući. Ali ovo ako dozvoliš što ste kaži, nije problem sve dok je sačuvan njen integritet i dok je taj posao dozvoljen. Ne može biti sada, znaš, u noćnom baru neka tamo ili sekretarca nekom tamo se obuče, sve sa njim stalno, znaš, ovaj, onda se, šta, samo se čeka zgodna prilika, to bi ja, šta se može desiti. Mislim, ne optužujemo nikoga, ali mora biti integritet sačuvan. Onda može biti potreba, žena mora raditi, nije dovoljna plata, čovjek se može razboliti. Ili ostane bez posla, tači, neće prositi, jel tako? Islam je jasan tu. Ali primarna uloga žene nije džabe prvo spominjanje čovjeka, prvo spominjanje čovjeka u mojoj knjizi, ja to govorim. Šta Kur'an kaže o čovjeku, uvod u kuransku antropologiju, to je jedan predmet koji ja predajem na nekoliko studijskih grupa. Prvo spominjanje čovjeka u Kur'anu je u suri En-Nisa, 28. ajetu. Zašto? Zato što je žena, znači, vidi, En-Nisa znači žene. Interesantno, u Kur'anu ima sura koja ima naziv žene. Nema sura Ar-Rijal ili Az-Zukur, muškarci ili muškinje. Ne. Ima žene. To je tekrim, počast žene.
Prvo spominjanje čovjeka u El Insan, čuješ ovo, huleka El Insanu Daifa, u El Insan, prvo spominjanje kad čitamo Kur'an je u petom džuzu, spominje se 65 puta u jednini, a 240 puta ovaj, u množini en nas. Ovdje, dakle, u suri Nisa da bi se ukazalo na ovu činjenicu da je žena ta koja rađa čovjeka. Znači, bez žene nema čovjeka, u fizičkom, biološkom smislu. Ali isto u suštinskom smislu. U suštinskom smislu. Ako majka zanemari, ako žena zanemari svoju ulogu, primarnu ulogu, da bude majka, dobra majka, i odgajateljica prije svega svoje djece, pa se posvjeti tamo, ne znam, karijerama ili ovoga. Boga mi, onda je gubitnik i ta majka, i taj muž, i to dijete, i zajednica, gubitnici svi. Samo što se to ne vidi odmah, ne vidi se to odmah. To su posljedice, one su baš ona plima, kad polako ide, kad nadođe, onda da Allah se smiluje. Ovaj, tako da, to su te afirmacije. To, ovaj. I ovdje sad zaključimo ovu misu, jedin ako dozvoliš. Dakle, Bošnjaci su žilav narod, vitalan narod. Evo, mnogi moji Bošnjaci i Bošnjakinje, možda će neko uslušati ili gledati, koji su razasuli se po svijetu, koji su ovoj odrasli, ovaj, otišli su silom prilika, ili bježeći od četničke kamije, ili nepravde, ili bez posla, ili što su, hoćeš, mislim, tamo negdje se pojavio posao neki. To često zna biti posao, nažalost, inženjer, ne znam, tamo vam je starica ili starca mora da prevrće i čisti, ovaj, kad izvrši nošto, ili da. Mislim, ni to treba neko raditi, nije islam protiv toga, ali, mislim, neko ima neko to drugi radi, znaš šta je inženjer, posao inženjera jednog, ili ne znam, pravnika, ili. Koji su otišli, oni veliku žal imaju za Bosnom. Pogotovo oni koji su rođeni ovdje, vidjeli, ovdje imaju 4-godišnja doba. Imaju roštilj, imaju pola slobodno vremena. Tamo je ko mašina se čovjek, ovaj. Oni to osjećaju u dubini duše. Ovaj. Njihova djeca su već drugo koji se tamo rađaju. Ovaj. Ali eto, to je jedna gorka realnost. Mi Bošnjaci smo vitalan narod, ovaj, zemlje Bosne će biti, inša Allah. Zemlje Bosne će biti, ja sam optimista. Evo, vidio bi autoputevi koji sijako je ovo sve sada razlači se i ovo teže nešto, ali kakav autoput imamo, mašala, nema u Švicarskoj ništa bolje ni Švedskoj. Da se nije baš dugo, ali... Pa eto, radi se, jer ovdje, nažalost, u nas je, ima jedna stvar ovdje, Edine, dragi moj Edine, ovaj, što je skrojen ovaj Dayton, jer zove nesretni Dayton. On je, dobra je stvar što je rat stao. Rat je krvopoliće, ubijanje, rušenje. Ali je ovdje ovaj napravljen jedan sistem uprave nakaradan. Prvo dva entiteta, pa onda ovi vamo... Ne održi. Onda jedan entitet, jedna je vlada, jedna je volja, jedna je, znaš, a ovamo bi sad 10 čovječe. Ej, to je 10 zakonodavnih vlasti, 10 parlamenata, 10 kantona, 10 ministarstava, 10, pa mi imamo ministarstva, koliko imamo, 180, 200 ministara čovječe, to ne bi izdržala. Najbogatija zemlja na svijetu, Švicarska. Često, maraka u automobile, mislim da uložim. Maja, jedan aparat koji guta i ubilo se za birokratiju. Hvala lijepo da vas Allah dragi štiti. Samo naravno još jednom našim dragim slušateljima i gledateljima, bilo je ovo još jedno izdanje ramazanskih tablita koje smo realizirali iz ureda Hafiza Safveta Halitića. Salam alaikum.